Članovi opštinskog odbora PUPS Stara Pazova održali su četvrtu izbornu skupštinu. Za predsjednika opštinskog odbora ove stranke izabran je dosadašnji predsjednik Zdenko Gašić. Mi se ovdje zalažemo da našim penzionerima omogućimo što bolji standard preko naše lokalne samouprave, jer smo uspostavili jako dobru saradnju i sa Crvenim krstom, Centrom za socijalni rad i normalno lokalnom samoupravom na čelu sa predsjednikom opštine. Između 300 i 400 članova naših godišnje dobiju jednu vrstu pomoći, počevo od ogreva, preko paketa higijene, hrane. Izbornoj skupštini prisustvovao je i predsjednik pokrajinskog odbora PUPS-a Miroslav Španović. Ministarstvo koje mi imamo, koje predvodi naš lider Milan Krkobabić, je ministarstvo za brigu o selu. To je jedino ministarstvo u vladi Republike Srbije koje nema svoju opoziciju. Niko se nije pobunio ni protiv čega, podijeljeno je 1610 kuća, useljeno preko 6000 ljudi, mladi bračnih parova. PUPS je koalicioni partner Srpske napredne stranke, pa se u to ime prisutnjima obratio i predsjednik opštinskog odbora stranke Đorđe Radinović. Treba da pokažemo da ovi mlađi koji dolaze treba da se ugledaju na vas starije, na nas starije, da su ta prošla vremena bila dobra i bolja, da je Srbiju zadesilo veliki niz godina, veliki problemi i ekonomski, da je opet sve bilo na penzionerima, da su penzioneri izneli teret ekonomski reformi. Na skupu je posebno istaknuto da odlukom države od januara 2023. godine penzije prate plate. 17 godina od osnivanja ostvaruje se osnovni vrednosni stav Partije ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije, solidarnost i pravda, čuveno 3P. Time se omogućava da penzije učitelja, lekara ili vojnika rastu onoliko koliko rastu primanja njihovih aktivnih kolega.